Svi putevi koje održava preduzeće Novi Pazar put danas su prohodni zbog niskih temperatura u najavi za naredne dane. Voznači se upozoravaju da voze oprezno, koriste obaveznu zimsku opremu i pridržavaju se postavljene signalizacije. Novi Pazar put održava mrežu državnih puteva prvog i drugog reda na teritoriji Novog Pazara, Kraljeva, Raške, Tutina i Sjenice. 1. novembra počele su aktivnosti na zimskom održavanju puteva, tako da početak niskih temperatura neće iznenaditi putare. Mi smo u obavezi da u svako doba dana i noći imamo pripremljeno 22 kamiona sa opremom, to podrazumeva posipača soli i plugove za čišćenje snega, 9 utovarnih lopata, 4 autogredera i 7 kombinovanih mašina za održavanje kolovoza puteva sa tucaničkim kolovozom. Učesnici u saobraćaju se upozoravaju da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju i koriste obaveznu zimsku opremu u planinskim predelima i lance.